pored ove radikalizacije u Bosni i Hercegovini, ipak da će doći do otrežnjenja i da će ljudi hladnih glava sjesti, da zapravo evo i današnja sesija pokazuje koliko je toga pred nama, da se okrenemo u budućnosti i da ovim građanima ponudimo nešto bolje. Pa očito i sama odluka Skupštine Republike Srpske je vraćanje unazad, vraćanje u prošlost. Vidite šta se dešava u Zagrebu, u Beogradu. To nam nekako sve miriše na 90. Mi zaista želimo u SDA da se okrenemo svjetlijoj evropskoj i NATO budućnosti. Rekli ste političke volje, ukoliko bude kome to, vi mislite da fali političke volje? Pa prvenstveno strankama iz Republike Srpske, a prije svega znači gospodinu Dodiku, nadam se evo da će sjest konačno i da će priznat ovu legitimnu većinu u federaciji, da ćemo s tom ukupnom većinom koja po mojoj računici iznosi 31 poslanik u državnom parlamentu, u zastupničkom domu, to je više od 2/3, sasvim dovoljno da promijenimo sve zakone u Bosni i Hercegovini glede evropskog puta.